Stručnjaci za oblast ginekologije i perinatologije u Tuzli će svojim kolegama ljekarima kroz vlastita iskustva prezentirati dostignuća medicinske nauke u liječenju neplodnosti. Osim bosansko-hercegovačkih, učesnici simpozija bit će i ljekari iz drugih zemalja. Iz Amerike, Kopenhagena, Ahmedabada, Indije, Abu Dhabija, iz Slovenije, Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine predavači su i odazvalo se 27 predavača, a prijavljenih oko 100 učesnika imamo kolega koji će slušati te izlagače. Teme su, znači, bazirane, vezane su za humanu reprodukciju, znači iz oblasti embriologije, zatim iz oblasti endokrinologije, ultrazvuka, primjena ultrazvuka i značaj ultrazvuka u neplodnosti. Simpozij će biti posvećen i mogućnostima doniranja spolnih stanica i embrija, prevenciji prijevremenog poroda, etičkim dilemama, o odnosu religije naspram vantjelesne oplodnje. Sa neplodnošću se suočava svaki šesti par, zvanične su statistike. To je po statistici iz regije. U našoj zemlji mi nemamo baš adekvatnu evidenciju i ja mislim da u našoj zemlji taj procenat je još i veći, zato što još uvijek u našoj sredini imamo ogroman broj pacijenata koji se ne javljaju sa tim problemom da bi se mogli uopšte registrovati i evidentirati. Simpozij između ostaloga ima za cilj potaknuti i opširniju raspravu o izmjenama propisa u oblasti finansiranja liječenja neplodnosti. Organizator ovog događaja, Jan Donald, škola ultrazvuka u Tuzli, jedna je od 112 svjetskih škola, a od 2016. godine organizuje kontinuirane edukacije. Nastavak tih aktivnosti su peti međunarodni simpozij Dani humane reprodukcije i druga škola ultrazvuka, ultrazvuku humanoj reprodukciji, koji će u petak i subotu biti realizovani u Tuzli.